Funkcija Multisense omogućuje odabir jednog od pet načina vožnje. Sport, Eco, Neutral, Comfort i Perso. Svaki način vožnje stvara poseban osjećaj vožnje i ambijent tijekom vožnje djelovanjem, ovisno o vozilu, na upravljanje, sustav for control, amortizere, motor, udobnost u skladu s temperaturom, instrumentnu ploču i ugođaj unutarnjeg svjetla. Četiri načina Sport, Comfort, Eco i Neutral unaprijed su programirani. Način Perso slobodno se može konfigurirati. Možete pristupiti toj funkciji Multisense ako pritisnete gumb centralnog upravljanja, ovisno o vozilu, putem widgeta na početnoj stranici ili putem gumba u domeni vozila.